Poštovani gledalci, pratite žurnal. 28. mart prolazi u znaku sljedećih vijesti. Vlada uvela prinudnu upravu u Šavniku i Andrijevici. Odbornici Skupštine opštine Šavnik umeđu vremenu izglasali odluku o skraćenju mandata. Crnoj Gori ove sezone nedostajaće više od 25.000 radnika koje ćemo morati da uvezemo, dok je na birovu rada više od 37.000 nezaposlenih. Potraga za dvogodišnjom djevojčicom u Srbiji i dalje traje. Mi smo provjerili šta se dogodilo sa sistemom potrage koji je u Crnoj Gori najavljen prije nekoliko godina. Finalne utakmice od Bojkaškog kupa sutra u Bijelom polju. U petak pretežno sunčano do 21 stepen. Vlada je uvela prinudnu upravu za Šavnik i Andrijevicu, a kako je kazao ministar javne uprave Maraš Dukaj, više puta su upućivali apele tim opštinama, ali one nisu reagovale. Odbornici Skupštine opštine Šavnik su, međutim, maločas izglasali odluku o skraćenju mandata, prenosi Antena M. U lokalnom parlamentu vladajuća Demokratska partija socijalista ima 18 odbornika, a opozicije 12. Dukaj je kazao da opština Andrijevica nije ni pokušala da sprovede odluku o upozorenju. Vlada je danas imenovala i novi odbor direktora aerodroma, potvrdio je potpredsjednik vlade Nik Đeljašaj. Više puta su upućivali apele opštinama Andrijevice i Šavnik da zakonski riješe neizdrživo stanje u samoupravama, ali nisu urodili plodom, pa je vlada uvela prinudno stanje u tim gradovima, kazao je nadležni ministar javne uprave Maraš Dukaj. Nije cilj ministarstva javne uprave ni vlade Crne Gore da preuzima posao opština. Mi imamo puno dosta posla i obaveza u djelokrugu našeg grada, ali pomenute opštine nisu postupile u skladu sa zakonom. Duka je poručio da je Budva za njih zatvorena priča jer su u toj opštini raspisani izbori. Što se tiče opštine Andrijevica, znate sami da oni nisu uopšte ni pokušali da sprovedu ono što je bilo definisano odlukom o upozorenju, a što se tiče opštine Šavnik, oni nisu u skladu sa zakonom završili svoje procedure. Jedan od razloga uvođenja prinudne uprave u Šavniku je neusvajanje novog strateškog plana, jer je Skupština opštine produžavanjem starog iz 2010. godine prekršila zakon, pojasnio je Dukaj. A procedura promjene odbora direktora aerodroma Crne Gore je počela prije nekoliko nedjelja, a danas je i završena. Jučerašnje imenovanje novog izvršnog direktora aerodroma je ishitreno, ocijenio je potpredsjednik vlade Nik Đeljošaj. Mi smo danas dobili novi odbor direktora aerodroma Crne Gore, i koji će nastaviti u osnovu one što su politika vlade Crne Gore da vrši svoju funkciju, prethodni je razriješen. Dosadašnje rukovodstvo aerodroma, odnosno predsjednik odbora Eldin Dobarđić i član Nebojša Đoković, poručili su da novim čelnicima te državne kompanije ostavljaju znatno bolje od zatečenog stanja. Na dan imenovanja 11. marta 2021. godine na računu smo zatekli oko 700.000 eura i imali smo novac samo za isplatu neto plata, dok su aerodromi početkom marta 2024. godine na računu imali preko 24 miliona eura. Dugovi koji su 2021. godine iznosili preko 11 miliona eura do sada su smanjeni na oko 5,5 miliona uz redovno izmirivanje obaveza. Dobarđić i Đoković zahvalili su svim zaposlenima na uloženom trudu i uspješnoj saradnji, a budućim članovima odbora poželjeli su uspjeh. Đeljošaj se osvrnuo na akciju smanjenja marži. Kazao je da, nažalost, do danas nisu uspjeli svi lanci marketa da je započnu. Kazao je da po planu ona zvanično počinje 31. marta, od kada će inspekcija pratiti poštovanje dogovorenih mjera.
Opštine koje redovno izmiruju obaveze prema državnoj kasi imaće slobodu da zapošljavaju. Međutim, opštine koje imaju poreski dug neće moći, poručuje ministar financija Novica Vuković. Ministar je saopštio i da u opštinama i njihovim preduzećima imamo skoro 16.000 zaposlenih, što je u odnosu na godinu ranije više od 1.000. On je naveo da su opštine na kraju prošle godine imale velike dugove po osnovu transfernih zajmova, poreskog, tekućeg i reprogramiranog duga. Ministarstvo financija je vladi predložilo da Poreska uprava zaključi protokol o dinamici izmirenja tekućeg duga. Poreski dug, tekući i reprogramirani, jedinice lokalne samouprave javnih ustanova, privrednih društava čiji je osnivač jedinice lokalne samouprave, ima ukupan dug na 31.281.031.000. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković smatra da su izostali rezultati u oduzimanju imovine stečene kriminalom, te da građani zaslužuju da se vrati ono što je na taj način oduzeto. On je na konferenciji posvećenoj toj temi kazao da su izuzetak finansijske istrage koje vodi specijalno državno tužilaštvo. Ambasadorka Velike Britanije Dawn McCann kazala je da, iako je napravljen veliki napredak, nivo oduzimanja imovinske koristi i dalje je nizak. Izostali su rezultati u oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću i napredak u toj oblasti je nedovoljan, ocijenio je vrhovni državni tužilac Milorad Marković. Pozvao je institucije da budu aktivne u uspostavljanju funkcionalnog sistema oduzimanja imovine. Uz izuzetak pojedinih segmenata, kao što je rad specijalnog državnog tužilaštva u dijelu vođenja finansijskih istraga i privremenog oduzimanja imovinske koristi. Imajući u vidu navedeno, pozivam na reakciju i aktivnost relevantnih državnih institucija kako bi konačno napravili jasne i planirane korake. Objašnjava da je u ovoj oblasti neophodan strateški pristup kako bi se suprotstavili organizovanom kriminalu i korupciji. Ovakav pristup podrazumijeva izradu strategije oduzimanja imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću kao opredeljenju pune posvećenosti i na kvalitetnoj analizi zasnovanom planiranju modela, ali i zakonodavnog okvira i uspostavljanju, odnosno jačanju, institucija koje će taj sistem činiti. Gledano iz perspektive državnog tužilaštva, postojeće zakonsko rešenje je zrelo za revidiranje, što je svakako Crnoj Gori preporučeno u okviru poglavlja 23 pregovaračkog procesa za pristupanje Crne Gore Evropskoj uniji. U procesu je izrada uputstva za vođenje finansijskih istraga koje će sadržati i priručnik koji će uskoro biti poslat u tužilaštvima. Britanska ambasadorka u Crnoj Gori Dawn McCann poručila je da je proces oduzimanja nezakonito stečene imovine kriminalaca jedan od glavnih ometača organizovanog kriminala. Iako je napravljen veliki napredak i napori se ubrzavaju, mnogi izazovi su i dalje tu. Nivo oduzimanja imovinske koristi stečene kriminalom u Crnoj Gori, ali i u regionu, i dalje je nizak. Direktorica programa za Zapadni Balkan Aire Centra kaže da su djelotvorne mjere veoma važne, ali je teško sprovoditi ih i predstavljaju veliki izazov. Lider DNP-a Milan Knežević pozvao je tužilaštvo da ispita navode M-portala u kojima se tvrdi da je on identifikovani pripadnik stranih službi. On je dodao da ga i dalje prate i prisluškuju, te ističe da je u prethodnom periodu bilo mnogo zloupotreba u radu tajne službe. Zbog tekstova na M-portalu u kojima se lider DNP-a Milan Knežević navodi kao osoba koja ima saradnju sa stranim službama bezbjednosti, on je podnio tužbu protiv glavne i odgovorne urednice Danice Nikolić. Na glavnoj raspravi po jednoj od tužbi održanoj 25. marta, Nikolić je, kako kaže Knežević, saopštila kako su tekstove zapravo pisali agenti ANB-a. E, pošto gospođa Nikolić tvrdi da su ovi podaci o tome da sam ja identifikovani saradnik stranih službi bezbjednosti istiniti i da je to informacija koju je dobila od nekoliko agenata Agencije za nacionalnu bezbjednost i to za vrijeme dok je na čelu agencije bio Savo Kentera. Ja pozivam više državno tužilaštvo u Podgorici i gospođu Lepu Medenicu, inače kumu Zorana Lazovića, da koliko je danas reaguje na ove navode. Knežević je kazao da ako je on saradnik stranih službi bezbjednosti, država treba da reaguje, da ga uhapsi i da mu skine imunitet.
Međutim, ako to nije, onda ovaj predmet pod hitno treba da preuzmu više i specijalno državno tužilaštvo, te da se oglasi vrhovni državni tužilac. Jer ako agenti, Agencije za nacionalnu bezbjednost, tvrde da u onome što su oni pisali za M-portal se nalaze dokumenti koji su pod oznakom tajno i na osnovu kojih oni imaju saznanja i konkretne dokaze o mojoj saradnji sa stranim službama bezbjednosti, onda je jasna pozicija i Agencije za nacionalnu bezbjednost, ali i Uprave policije i specijalnog državnog tužilaštva. Ova situacija jasno svjedoči o tome da država ćuti na to da agenti Agencije za nacionalnu bezbjednost krše zakon, kaže Knežević. Pošto gospođa Nikolić kaže da poznaje nekoliko ovih agenata koji su joj dostavljali ove uratke protiv mene, očekujem da tužilaštvo reaguje, sasluša naravno i nju, ali da sasluša i mene, a da se oglasi i glavni specijalni tužilac da vidimo da li je on imao neke kontakte i saradnju sa nekima od ovih agenata Agencije za nacionalnu bezbjednost koji su izgleda bili dopisnici za M-portal. Knežević je podsjetio na slučaj prisluškivanja oko 237 ljudi iz Demokratskog fronta u hotelu Palas, te dodao da smatra da se nezakonite mjere njegovog prisluškivanja i praćenja i dalje dešavaju. Pokret za Podgoricu, URA i Pokret za promjene predstavili su javnosti memorandum o saradnji. Navode da nije usmjeren protiv gradonačelnice Olivere Injac, te da podrška njoj nije upitna. Imaće 11 odbornika i poručuju da je saradnja sa DPS-om isključena. Odbornici građanskog pokreta URA, Pokreta za promjene i pet doskorašnjih odbornika Evrope Sad pod imenom Pokret za Podgoricu potpisali su memorandum o saradnji. Inicijativu će činiti njih 11 i to će biti najbrojniji blok u okviru većine. Želim da naglasim da ova inicijativa nije uperena ni protiv koga, a ponajmanje protiv gospođe Olivere Injac, gradonačelnice koju smo svi zajedno vrlo rado izabrali. Naše u buduće djelovanje će biti koordinisano blokom od 11 odbornika, u interesu svih građana i građanki Podgorice sa podrškom gradonačelnice Olivere Injac kao i zamjenike Luka Rakčevića koji trenutno obavljaju tu funkciju koja je dogovorena koalicijnim sporazumom. Ono što izgleda moramo opet ponoviti jeste da mi čvrsto stojimo na temeljima koalicijonog sporazuma, da stojimo iza uprave glavnog grada. Cilj saradnje ova tri subjekta prema riječima Vuković je da se objedini znanje, iskustvo i energije u cilju doprinosa razvoja glavnog grada i ispunjavanju predizbornih obećanja. Objašnjava da su se memorandumom obavezali da će buduće aktivnosti sprovoditi zajednički te da će intenzivirati komunikaciju sa upravom glavnog grada. Većinu sa opozicijom tvrde neće praviti. Pa evo, ja vjerujem da mogu da govorim u ime sva tri subjekta da je potpuno isključena bilo kakva vrsta saradnje, pogotovo pravljanje neke nove većine sa Demokratskom partijom socijalista. Vuković zaključuje da memorandum nema snagu koalicijonog sporazuma, te da ne znači stvaranje zajedničkog odborničkog kluba, već samo političku saradnju i zajedničko djelovanje. Specijalno državno tužilaštvo predalo je specijalnom odjeljenju Višeg suda u Podgorici optužnicu protiv bivšeg direktora uprave policije Slavka Stojanovića. Terete ga za krivična djela zloupotreba službenog položaja i nedozvoljeno držanje oružja. Prema optužnici, on je 31. marta 2018. nakon što je saznao da je zaustavljen kamion njegovog prijatelja, koji je prevozio cigarete, izdao naređenje policajcima da puste vozača, čime je spriječio policiju da prikupi potrebne dokaze. Time je svom prijatelju pribavio imovinsku korist od 126.000 eura, a državi nanio štetu u iznosu od 112.000 eura, saopštio je državni tužilac i portparol SDT-a Vukas Radonjić. Radonjić je kazao da je okrivljeni u odbrani u bitnom priznao krivična djela za koja je optužen. Institut za javno zdravlje registrovao je prvi slučaj oboljevanja od malih boginja kod djeteta uzrasta 8 godina koje nije vakcinisano. Kako se navodi u saopštenju te zdravstvene ustanove, odmah po utvrđivanju slučaja preduzete su sve neophodne mjere kako bi se spriječilo širenje bolesti, dok se epidemiološka situacija pažljivo prati. Za sutra je najavljena i pres konferencija. Čućemo i ostale vijesti.
Ekološki inspektori za vode kontrolisali su na Skadarskom jezeru mrlju za koju se sumnja da potiče iz naftnih derivata, saopšteno iz Uprave za inspekcijske poslove, a uzorak je poslat na analizu. Kontrolisan je lokalitet ispod mosta Tanki Rt i desni krak ušća Morače u jezero. Kontrola je izvršena u saradnji sa zaposlenim nadzornicima Nacionalnog parka Skadarsko jezero, a uočene su mrlje naftnih derivata sa tragovima organskog materijala i otpadnih voda. Na predstojećim izborima u Budvi 26. maja pravo glasa imaće 19.042 birača, saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Uvid u birački spisak birač može ostvariti lično na šalterima od 8 do 14 sati, ali i putem portala www.birači.me. Na portalu je ostavljena mogućnost podnošenja elektronskog zahtjeva za promjenu adrese u okviru opštine u kojoj ima prijavljeno prebivalište, saopšteno je iz MUP-a. Hidroelektrana Piva obilježava 48 godina postojanja. Od početka godine proizvedeno je 255 gigavata, čime je ostvareno 34% od ukupnog proizvodnog plana za ovu godinu. Planirano je da ove godine učestvuje sa isporukom 25% najkvalitetnije struje. Nivo akumulacije je trenutno 663 metara nadmorske visine, što je dovoljno za proizvodnju 194 gigavata električne energije. Crnoj Gori ove sezone nedostajaće više od 25.000 radnika koje ćemo morati da uvezemo, dok je na birou rada više od 37.000 nezaposlenih. Provjerili smo kakva je struktura nezaposlenih te šta su razlozi zbog kojih oni ne mogu da popune nedostajuću radnu snagu tokom sezone. Najveća ponuda poslova je na jugu, a radne snage na sjeveru, kažu u Zavodu za zapošljavanje. Najviše oglasa je u ugostiteljstvu i građevinarstvu, sektorima koji godinama kubure sa radnom snagom. Prema prijavama o slobodnim radnim mjestima, ove godine je raspisano otprilike 6.500 slobodnih radnih mjesta od strane poslodavaca, čak 1.800 je za poslove ugostiteljstva, odnosno usluga serviranja hrane i smještaja. Odmah iza toga je građevinarstvo, to su dvije najvažnije, da kažemo, grane koje potražuju radnike, pogotovo tokom sezone, i iz tih djelatnosti se najviše stranaca zapošljava. Na birovu rada nema vrhunskih kuvara, oni ni dana ne čekaju posao, jer je to zanimanje jako traženo i veoma dobro plaćeno, dok konobara ima taman onoliko koliko trenutno traže poslodavci. Pa to je jedan kuriozitet, da mi na evidenciji imamo oko 500 konobara, da isto toliko ih fali poslodavcima. Međutim, to su ljudi koji su možda nekada davno završili škole i nisu se nikada bavili time, i oni su nama rekli da je to njima osnovno zanimanje jer su ga diplomirali, ali se oni u životu nisu bavili time. Ili su raspoređeni u nekim regijama koje jednostavno ne traže. Što sam rekao, neki sjeverni region, možda neki ruralni. Pored kuvara i konobara, najtraženije zanimanje tokom sezone su recepcioneri i hotelski radnici. Prošle godine preko Zavoda posao u sezoni je našao oko 16.000 ljudi. Rakočević kaže da se ulaže veliki trud i novac da se nezaposleni koji se nalaze na birou osposobe kako bi mogli da rade tokom ljeta. Naravno, postoji i drugi način kako mi obezbeđujemo radnu snagu, a to je da u onim špicevima sezone, pogotovo za turizam i ugostiteljstvo, se oslanjamo na mlade ljude, na studente i đake. Zato imamo i sajmove, tematske sajmove zapošljavanja, baš za tu kategoriju lica, kako bi oni dobili pune informacije gdje ima posla, kakvi su uslovi za rad i za boravak, i na taj način obezbeđujemo radnu snagu. Zbog toga što naši sugrađani nisu u mogućnosti da odgovore potrebama turističke sezone, primorani smo da uvozimo radnu snagu iz inostranstva, pa će ove godine biti izdato više od 25.000 radnih dozvola za strance. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Kralj prevara sa kriptovalutama Sam Bankman-Fried osuđen na 25 godina zatvora zbog toga što je od klijenata ukrao 8 milijardi dolara. Chicago prekinuo seriju poraza Double-Double Vučevića. Potraga za dvogodišnjom djevojčicom Dankom Ilić iz okoline Bora i dalje traje. Policija je juče saopštila da obustavlja potragu u naselju Banjsko polje,
jer, kako su kazali, sve ukazuje na to da se djevojčica ne nalazi na tom području. Ipak, mediji danas javljaju da su policijske i vatrogasne ekipe ponovo u blizini kuće gdje je nestala dvogodišnjakinja i pretražuju objekat i okolinu uz pomoć bagera koji raščišćava teren. Danka je, podsjetimo, nestala u utorak, a u trenutku nestanka imala je maslinasto zelenu jaknu, ljubičaste pantalone, crne patike i kosu vezanu u rep. A zbog ovog slučaja u Srbiji je prvi put pokrenut sistem Pronađime, koji je namijenjen za hitno obavještavanje javnosti u slučaju nestanka maloljetne osobe. A šta se dogodilo sa najavama o sličnom sistemu u Crnoj Gori od prije nekoliko godina, kada smo svi zajedno tražili dječaka Ognjena, pokušala je da sazna naša Katarina Drašković. Bezbjednost djece mora biti prioritet, a uvođenje sistema Amber Alert može samo da doprinese, kaže Kristina Mihajlović iz Udruženja roditelji. Priča o pokretanju ovog sistema u našoj zemlji aktualizovana je prije nekoliko godina. Međutim, osim priče, konkretnih poteza nije bilo. Mislim da takvi sistemi mogu da budu, kažem, samo nešto što je plus cijeloj priči. Posebno u tim takvim momentima kada vam je svaki minut važan i kada su vam posebno informacije koje treba da se dobiju izuzetno neophodne. I što se tiče samih tih nekih predispozicija koje Crna Gora treba da ispuni, a da bi se mogao primjenjivati taj sistem, pa ne znam da li je javnost ikad objašnjeno zašto mi nemamo i koje su to prepreke. Dosadašnji slučajevi nestanka u Crnoj Gori pokazali su da se ljudi najčešće oslanjaju na građane i društvene mreže, gdje se, kaže Mihajlović, najbrže šire informacije. Mi smo imali prije, nažalost, nekoliko godina i situaciju sa Ognjenom, ako se sjetite, kada smo ga svi tražili, jedan duži vremenski period, tada se moglo zaključiti da tu nema baš nekakve brze reakcije institucija sistema, odnosno da opet se dosta je vremena prošlo dok se došlo do nekih konkretnih rezultata, a opet i podrazumijevalo uključivanje građana. Slučaj nestanka dvogodišnje djevojčice Danke Ilić iz Srbije, ali i druge slične situacije, opominju, kaže Mihajlović, i kako dodaje, podsjećaju da kao država treba pravovremeno reagovati. Kada se desi nešto, nebitno da li je to ova situacija koja se sada dešava ili neka druga bezbjednosno problematična situacija za djecu ili nešto što ugrožava dijete u bilo kom smislu i u regionu i šire, onda se kod nas to sve svodi na priču o tome da li imamo kapacitete, nemamo kapacitete, hoćemo li, nećemo li, konstatujemo da nemamo, da nismo dovoljno uradili i tu se sva priča završava. Na koji način je MUP Crne Gore trenutno spreman da odgovori na nestanak nekog djeteta u našoj zemlji, te da li se razmatra uvođenje Amber Alerta i šta je neophodno kako bi se to i ostvarilo, od te institucije danas nismo dobili odgovor. Amber Alert u Sjedinjenim Američkim Državama funkcioniše gotovo tri decenije, a pored SAD-a sistem se koristi u više evropskih država. Među ovim državama je i susjedna Hrvatska, gdje ovaj sistem nosi naziv Neno Alarm. Kralj prevara sa kriptovalutama Sam Bankman-Fried osuđen je na 25 godina zatvora zbog toga što je od klijenata ukrao 8 milijardi dolara kroz FTX firmu, koja se bavila trgovinom kriptovaluta, prenosi Reuters. Sudija okružnog suda Louis Kaplan izrekao je presudu pošto su odbijeni argumenti nekadašnjeg čuda od djeteta Bankmana Frida da uprkos bankrotu novac nije izgubljen. Porota je 2. novembra proglasila 32-godišnjeg kralja prevara krivim po 7 tačaka za prevaru i zavjeru u, kako su tužioci nazvali, jednoj od najvećih finansijskih prevara u istoriji Sjedinjenih Država. On je znao da je to kriminal i žali zbog pogrešne odluke zbog koje je uhvaćen, kazao je sudija. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Portparol Bijele kuće za nacionalnu bezbjednost John Kirby kazao je da SAD prepoznaju potrebu Izraela da goni Hamas, ali ne misle da je dobra ideja kopnena ofanziva u Rafi, za koju, kako poručuje, postoje druge opcije. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu odgovorio je da neće da podlegne rastućem međunarodnom pritisku za okončanje rata. Palestinski zvaničnici tvrde da izraelska vojska gađa civilne objekte, dok palestinski mediji izvještavaju o desetinama mrtvih i ranjenih u Rafi, gdje se sklonilo skoro 2 miliona civila.
Rusija ne namjerava da napadne ni jednu NATO zemlju i neće napasti Poljsku, Baltičke zemlje ni Češku, ali ako Zapad isporuči Ukrajini lovce F-16, ruske snage će ih obarati, poručio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Kremlj optužuje SAD da se bore protiv Rusije, podržavajući Ukrajinu novcem, oružjem i obavještajnim podacima. Ronioci su izvukli tijela dvoje od šestoro nestalih radnika koji su poginuli nakon urušavanja mosta u Baltimoru, prenose mediji. Portparol državne policije kazao je da je iz vode izvučen kamion u kojem su se nalazila tijela dvojice muškaraca. Pretposljednje kolo ABA lige obilježit će nedjeljni derbi između Budućnosti, Voli i Partizana. Taj meč je ključni za drugo mjesto pred play-off. Podgoričkom klubu neophodna je pobjeda od 14 razlike kako bi osigurala drugu poziciju i tako stekla prednost domaćeg terena u polufinalu. Svaki trijumf sa manjom razlikom značio bi da Plavi u posljednjem kolu treba da pobjede i SC Derbi koji se bori za svoje mjesto u doigravanju. Čeka nas težak protivnik Euroligaš, ali imali smo dovoljno vremena da se spremimo. Znamo gdje možemo da ih napadnemo i kako da odgovorimo, da kažem, tom intenzitetu. Naravno da je to pritisak, ali mislim, takve utakmice voliš da igraš, tako da čekamo i bit ćemo spremni da odgovorimo na taj pritisak. Nikola Vučević zabilježio je 22 poena i 12 skokova u pobjedi Chicaga nad Indijanom 125-99. Bulsi su lakše od očekivanog prekinuli seriju od 3 poraza u NBA ligi. Odbranom je Chicago zaslužio pobjedu, a glavne zvijezde Indijane bile su odlično čuvane. Haliburton je sveden na 13, a Siakam na 14 poena. Chicago je to 35. trijumf u sezoni i 9. je na tabeli u istočnoj konferenciji. Finalni mečevi Kupa Crne Gore za odbojkaši i odbojkašice odigraće se sutra u Bijelom polju. U konkurenciji dama za pehar će se boriti Herceg Novi i Luka Bar, dok su u muškom finalu rivali Jedinstvo i Budva. Sportski centar Nikoljac bit će poprište finalnih borbi Kupa Crne Gore u odbojci u obje konkurencije. Najprije će na teren aktualni osvajač duple krune Herceg Novi i rekorder po broju pehara i finala, sedmostruki pobjednik Kupa Luka Bar. Tim Milorada Krunića je favorit, pošto ove sezone nije izgubio niti jedan set. Mislim da će ta psihološka priprema i dobar ulazak u cijelu utakmicu puno značiti. Ko bolje otvori utakmicu imaće puno veće šanse. Ja se nadam, moram da prihvatim ulogu favorita, mi stvarno jesu, ali nikako podcjenjivanje, Kup je takmičenje u kome se često dogode iznenađenja. Ako ih ikako budemo mogli dovedemo u neki problem, da vidimo kako će njihova reakcija biti. Nadam se da će nam se ukazati šansa. Ako nam se ukaže šansa, pokušat ćemo da iskoristimo. Nakon finalnog meča u konkurenciji dama uslijedit će duel između domaćina Jedinstva i Budve. Upravo su Bjelopoljci, braniocu pehara, nanijeli jedini poraz ove sezone. Očekuje nas teška utakmica u Bijelome polju i naravno taj poraz smo gore pretrpjeli, ali spremali smo se da pružimo gore maksimalno dobru igru i da damo svoj maksimum i da odbranimo ovaj kup. Kad pričamo o finalima, posebno kup takmičenja, jel svi negdje kroz ta kup takmičenja grabimo neku svoju posebnu priliku, ja ne bih pričao o favoritima, jednostavno mislim da će to biti utakmica gdje će možda određeni momenti i u smislu motivacije i u smislu želje i borbe već će odlučiti pobjednika i osvajača. Finale odbojkašica počeće u 17, a u 20 sati zakazana je bitka za trofej kod odbojkaša. Na Mastersu u Majamiju poznat je prvi polufinalni par. Nije bilo iznenađenja, pošto su Jannik Sinner i Daniil Medvedev očekivano dobili svoje mečeve. Sinner je za 93 minuta igre nadigrao Tomasa Mahača iz Češke 6-4-6-2, dok je Medvedev također u dva seta 6-2-7-6 savladao Čileanca Nikolasa Đarija. Moskovljanin u međusobnim duelima protiv pobjednika Australijan Opena vodi sa 6-4. Sa druge strane, tek treba da se formira drugi polufinalni par, i to iz duela Alcaraz-Dimitrov i Zverev-Marošan. U
petak će kiša padati na zapadu i jugozapadu Evrope i u oblasti Alpa, dok se u višim predjelima očekuje i snijeg. Kiša se očekuje i u Rusiji. U ostalim predjelima biće suvo i toplo. Najtoplije biće na jugoistoku Evrope, temperatura preko 25, a najhladnije na sjeveru Norveške oko nule. Na Balkanskom poluostrvu u petak sunčano i veoma toplo. Jedino se na sjeverozapadu očekuje malo svježije sa pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura do 27. U Crnoj Gori u petak tokom dana pretežno sunčano i toplo. Duvaće umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura od 4 do 7, na jugu do 13, maksimalna dnevna do 21 stepen. U Podgorici s jutra promjenjivo, tiho i bez vjetra. Minimalna temperatura 11 stepeni, maksimalna dnevna 17 stepeni. Pratili ste žurnal. Budite i uz jutro. Kolege se s jutra bave temom abortusa. Gosti u studiju biće ginekolog Igor Gogić, sveštenik Jovan Plamenac i direktorica nevladine organizacije Crnogorski ženski lobi Aida Petrović. Ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodan večer.